Nevladina organizacija Aleksinački pokret za promene organizuje prvo otvoreno prvenstvo Aleksinca u tucanju uskršnjim jajima. Prvenstvo bi se organizovalo 2.5. to je ponedeljak, sa početkom u 11 časova ispred fontane kod banke Intese. Mi smo to nazvali kao tucijada i tu su neke kategorije. Imamo kategoriju najjače jaje za dečake i devojčice predškolskih ustanova, kategorija učenici osnovnih škola i seniori. Takođe organizovat ćemo i izbor najlepšeg jaja. Koje su propozicije tog takmičenja? Koristiti isključivo kokošija jaja, prijava takmičara i kontrola jaja od 10 do 10:45 na pultu ispred fontane i jedan takmičar može prijaviti najviše 2 jaja po kategoriji. Mi smo i odredili određene nagrade, biće tu pehari za najbolje, biće diplome i neke nagradice daćemo najmlađim učesnicima. Manifestacija je povodom uskršnjih praznika i mislim da će dosta ljudi se i dece prijaviti.